Navršilo se 17 godina od razaranja Sarajevske vijećnice. U noći s 25. na 26. avgusta granatama s agresorskih položaja uništen je ovaj kulturno-historijski objekat sa neprocjenjivim nacionalnim i bibliotečkim blagom. Stanje 17 godina poslije razaranja vijećnice, svojevrsnog simbola tradicije i kulture za svakog Bosanca i Hercegovca, nije se puno promijenilo. Ovaj devastirani objekt i dalje je neobnovljen i prazan. U požaru izgorjelo je oko 90% knjižnog fonda, milioni raznovrsnih publikacija, kataloga, rijetkih zbirki i knjiga i sl. Ni danas još nije riješen pravni i financijski status Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine. Potreba za ovom institucijom jeste potreba za obrazovanjem. Podrška obrazovanju je ova institucija i kulturnom nasljeđu Bosne i Hercegovine. Vijećnica je državno vlasništvo, a organ korištenja vijećnice je Nacionalna i univerzitetska biblioteka. Za vrijeme protekle gradske vlasti aktualizirano je pitanje obnove vijećnice, te je ovo postao ne samo gradski, već međunarodni kulturni projekt. Za obnovu ovog historijski važnog objekta sakupljeno je 5 miliona maraka. Sredstva koja smo sakupili ne smiju da stoje, ona moraju što prije da se upotrijebe, da građani vide da se nešto radi na tom projektu. Najgore je kada se stoji, kada sredstva su neiskorištena i kada se radi upravo obnovi kulturno-historijskih spomenika, u svijetu se nastoji da se vrati njihova autentičnost. I upravo postojanje gradske uprave tu i sjedište gradonačelnika gradske uprave, gradskog vijeća, simbolizira tu vijećnicu, isto kao što simbolizira i Nacionalna univerzitetska biblioteka. Obnova vijećnice izvjesno je trajeće još neko vrijeme, a izgledi da se Nacionalna i univerzitetska biblioteka u punom kapacitetu vrati u ovo zdanje, sve su manji ističu iz ove institucije i naglašavaju kako trenutno ne postoje ni naznake da će za biblioteku biti izgrađena nova namjenska zgrada po evropskim standardima. Stigli smo do sportske rubrike Dnevnika. Rukovodstvo Olimpika razriješilo je dužnosti trenera Husrefa Musemića. Predsjednik Nijaz Gracić ocjenio je da bivši strateg Olimpika nije napravio očekivane rezultate i zbog toga je smijenjen. Slijede i ostale vijesti sporta. Nogometaši Sarajeva otputovali su čarter letom za Rumuniju, gdje u četvrtak igraju revanš utakmicu četvrtog pretkola Lige prvaka protiv Kluža. Neriješen rezultat iz prvog meča ulijeva nadu da izabranici Mehmeda i Janjuša mogu doći do povoljnog rezultata i plasmana u grupnu fazu ovog takmičenja. Ja ne smatram da smo toliko slabi od njih, normalno oni su bolja ekipa, ali eto daćemo se od sebe, ostavit ćemo srce na terenu i potrudit ćemo se da napravimo najbolji mogući rezultat, odnosno da prođemo dalje. E sad, hoćemo li imati toliko sreće, odnosno hoćemo li imati toliko znanja i imati taj kvalitet da to uspijemo, da izdržimo, da napravimo dobar rezultat, vidjet ćemo posle utakmice. Napravili smo odličan rezultat u Sarajevu i sad ekipa je spremna i nadam se da ćemo mi tamo da napravimo povoljan rezultat. Važno je samo da damo gol. Ako damo gol, mislim da možemo napraviti taj rezultat koji nas može voditi u grupnu fazu. Sarajevo ovaj meč ulazi kompletno, jače za Maksumića, dok trener gosti u Konceição neće moći računati na sve igrače. Kako saznajemo, TV prenosa za prostor naše zemlje neće biti. Prije godinu dana Sarajevo je dobilo prvi olimpijski objekt nakon 1984. godine. Riječ je o zatvorenom 50-metarskom bazenu otoka Meander, koji je u proteklom periodu posjetilo 200.000 naših sugrađana. Godišnjica otvaranja bazena biće obilježena na dva načina. U subotu će biti održan vaterpolo i plivački miting, a u nedelju za sve posjetioce ulaz će biti slobodan. Postavlja se osnovno pitanje da li je bazen nakon godinu dana rada ostvario svoju funkciju. Na osnovu ovo što je sada rečeno, mi tvrdimo da je to tako i svi pokazatelji pokazuju da je ostvaren rezultat.